Za Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede budžetom za narednu godinu biće izdvojeno 62 milijarde dinara, što je uvećanje od 17,5% u odnosu na inicijalni budžet za ovu godinu, rečeno je na sednici Skupštinskog odbora za poljoprivredu. Predstavnica Ministarstva finansija Dragana Đorđević navela je da je taj iznos za 1,8 milijardi dinara veći u odnosu na oktobarski rebalans, odnosno da je uvećanje 9,3 milijarde u odnosu na prvobitni ovogodišnji budžet. Privrednici koji su se prijavili za elektronsku fiskalizaciju mogu da podnesu prijavu za izdavanje bezbedonosnog elementa koji se izdaje u softverskom i hardverskom obliku zbog potvrde autentičnosti, saopštila je Poreska uprava. Preduslov je da su dobili oznaku poslovnog prostora kao i poruku za uvođenje u proces elektronske fiskalizacije. Prijava za izdavanje bezbedonosnog elementa može da se podnese preko elektronskog servisa za fiskalizaciju kojem se pristupa preko portala e-porezi. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika oglasila je prodaju stečajne mase, odnosno nepokretne i pokretne imovine, stečajnog dužnika HIP Azotara iz Pančeva. Na prodaju su za 51,4 miliona dinara ponuđeni proizvodno-poslovni objekti i hemijske industrije, garaže, skladišta, parkinzi, autovaga i kolska vaga. Ovo je prva prodaja stečajne mase, a javno nadmetanje biće održano 22. decembra ove godine. Zvanični srednji kurs iznosi 117,57 dinara za 1 euro, što je neznatna promjena u odnosu na petak, objavila je Narodna banka Srbije. Prosječna mesečna neto plata isplaćena u oktobru u Hrvatskoj bila je 7108 kuna, odnosno oko 947 evra, piše Zagrebački večernji list, navodeći da su neto plate za godinu dana porasle za 361 kunu, odnosno za oko 48 evra. Polovina zaposlenih zarađuje manje od 6.017 kuna, ali su izvan tog proseka 202.000 zaposlenih u zanatstvu, trgovini i slobodnim profesijama. Plate su, kako se navodi, u posljednjih godinu dana nominalno porasle nešto više od 5%, ali zbog inflacije realno su u plusu samo 2%. Najveći rast plata na godišnjem nivou od nepunih 9% imaju ugostiteljstvo, turizam i IT sektor, koji uz rast plata beleži i najveći porast zaposlenosti.